Snaga demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Pozdravite gromoglasnim aplauzom našeg člana za predsjednika Republike Bosne i Hercegovine, gospodina Bakira Izetbegovića. Najvećih sinova šehida koji su žrtvovali svoj život da bi mi uživali danas u ovoj slobodi, kao i našeg rahmetli predsjednika Sulejmana Tihića, jednom fatihom. Lillah il Fatiha. Bakir Izetbegović, u jedinstvu je snaga. Sada ćemo predstaviti sve kandidate za koje će građani iz Zedo kantona moći glasati. Pozvali smo sve da dođu na pravicu ovih banera, onako kako ih budemo prozivali. Rođen 11. septembra 1977. godine u Starini općina Zenica po zanimanju pravnik, obnaša funkciju sekretara opće EU integracije. 25. Smajić Himzo. Rođen na Agronomskom fakultetu u Tuzli u maju 2001. godine, izvršni direktor za tehničke poslove u rudniku Mrkoviga Breza, oženjen, otac dvoje djece. Broj 23. Mujđić Amela. Rođena 2. jula 1989. trenutno živi u Ribnici, općina Zavidovići. Završila Filozofski fakultet, smjer tehnički Čaluk, Mirsada. Rođena 6. februara 1971. godine u Katju, diplomirana žurnalistica, studentica postdiplomskog studija, potpredsjednica Asocijacije žena SDA Kakanj, trenutno nezaposlena. Završio Ekonomski fakultet u Sarajevu, rukovodilac ekspeditire Investicionalne poslovne banke u Katju, član izvršnog odbora SDA Kakanj, oženjen, otac dvoje djece. Broj 13. OO Asocijacije mlade SDA Visoko, članica Asocijacije FATPA Visoko. Broj 12. Aličić Džavid, rođen 1. januara 1969. godine, diplomirani mašinski inženjer, predsjednik SDA Doboj Dugi, član SDA, bio je u 3 mandata član Skupštine Zedo kantona, oženjen, otac troje djece. Acima, rođen 8. februara 1973. godine u Zagrebu, član Republičkog